Odbor za prevenciju bolesti zavisnosti i borbu protiv verskih sekti Skupštine grada Leskovca danas je u Centru za stručno usavršavanje organizovao četvrtu godinu za redom finale kviza Igre za zdravlje, droga i okbre. U Centru za stručno usavršavanje Odbor za prevenciju bolesti zavisnosti i borbu protiv verskih sekti danas je organizovao finale kviza o štetnosti zloupotrebe droge za učenike 6. razreda osnovnih škola sa područja grada Leskovca. U kviz takmičenju je učestvovalo ukupno 20 škola, to je 34 ekipe. Iz pojedinih škola je bilo više ekipa, a iz škole iz Grdelice čak 4 ekipe. Ekipe koje su se plasirale u finalu su ekipe iz osnovne škole Vožd Karađorđe, osnovne škole Svetozar Marković, osnovne škole Vuk Karadžić u Pečenjevcu i osnovne škole Bora Stanković u Vuči. Ono što je karakteristično da je do sada najveći broj ekipa koji je učestvovao u kvizu i da su deca pokazala zainteresovanost da što više saznaju o štetnosti droge na ljudski organizam. Svi učesnici dobili su nagrade, a sredstva za takmičenje obezbedila je lokalna samouprava.